Pani poseł Biljana Borzan z grupy Socjalistów i Demokratów. 1 minuta, bardzo proszę. Zahvaljujem gospodine predsjedavajući, zahvaljujem kolegi Marku Tarabelli na izvrsno obavljenom poslu. Držim da je ekonomska jednakost osnovni preduvjet ravnopravnosti spolova. Vijeće i komisija kočenjem prijedloga koji se tiču ravnopravnosti spolova poručuju polovici stanovništva Europske unije da njihova temeljna ljudska prava na jednakost mogu čekati. To je isto kao i tvrditi da žene žele biti nezaposlene, odraditi cijeli siječanj i veljaču besplatno u odnosu na muške kolege, a u starosti ostati bez mirovine. Budući da u odnosu na muškarce čak 20% žena stekne visoko obrazovanje više, pretvarati se da je trenutačno stanje zadovoljavajuće je apsolutno suludo. Ovim tempom će se jednake plaće za jednaki rad ostvariti tek 2084. godine. Zato sam ponosna što je u Hrvatskoj žensko poduzetništvo u porastu, ponosna sam što uvodimo rodne kvote u Sabor, jer aktivne i obvezujuće mjere ključ su dobrih promjena. Nemojmo ponoviti prošlogodišnju sramotu. Pokažimo onima koji pokušajima rušenja kompjuterskih sustava i onemogućavanjem rada europarlamentaraca žele vratiti Europu u srednji vijek. To im neće uspjeti. Sutra podržite temeljna prava zbog žena, moramo ih pokazati da smo tu zbog njih. Hvala. Maintenant, député Edouard Martin, 1 minute s'il vous plaît. Merci, Monsieur le Président. Je m'appelle Pauline et je suis juste diplômée, c'est mon premier travail. En rendez-vous professionnel, on me tutoie et on me fait la bise facilement alors que l'on vous voit et on serre la main.